Bezbroj razloga za život naziv je kampanje Udruženja za uzajamnu pomoć u duševnoj nevolji Tuzlanskog kantona Feniks. Dio je to projekta organizaciono i institucionalno jačanje Feniks s razvojem mehanizama održivosti. Kampanja se provodi u partnerstvu sa Švedskom nacionalnom asocijacijom za socijalno i mentalno zdravlje. Procenjuje se da godišnje oko 800.000 ljudi širom svijeta sebi oduzme život, a suicid je primarni uzrok smrti kod osoba između 15 i 29 godina starosti. Podaci pokazuju da je trend samoubistva mladih ljudi u porastu u svijetu, ali i u našoj zemlji, ističu u Udruženju za uzajamnu pomoć u duševnoj nevolji Tuzlanskog kantona Feniks. Postoje različiti podaci o tome šta dodaje na faktore rizika da se to desi. Dakle, prisustvo psihičkih oboljenja u porodici, netretiranih, to jeste jedan problem koji jeste tipičan za našu sredinu, jer se dosta toga zatomljava, nasilje u porodici, koje često bude vezano za to. Nova kampanja Udruženja za uzajamnu pomoć u duševnoj nevolji Feniks fokus ima upravo na mladim ljudima i problemima sa kojima se oni suočavaju. Bezbroj razloga za život simboličan je naziv kojim se želi ukazati na važnost očuvanja mentalnog zdravlja, ali i mogućnost oporavka od ličnih kriza. Kampanju provodimo u sklopu projekta organizacionog i institucionalnog jačanja Feniksa s razvojem mehanizama održivosti u partnerstvu sa Švedskom nacionalnom organizacijom za socijalno i mentalno zdravlje RSMH. Kampanja Bezbroj razloga za život provodit će se godinu dana. Za to vrijeme bit će organizovane brojne edukacije i radionice sa fokusom na prevenciju samoubistva, istakli su iz Udruženja za uzajamnu pomoć u duševnoj nevolji Tuzlanskog kantona Feniks.